Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Država je u ovoj godini, koju vidi kao godinu preduzetništva malim i srednjim preduzećima, namenila tri puta više novca nego prošle godine, izjavio je danas premijer Aleksandar Vučić. Vučić je poručio da Srbija ulazi u godine dinamičnog rasta, a da će javne finansije biti u boljem stanju. Naveo je da je MMF za ovu godinu prognozirao Srbiji rast od 1,75%, dok vlada ocenjuje da će preći 2%. Kosovska policija pronašla je zastavu Islamske države u kući Kuštrima Kurtija, jednog iz grupe Albanaca uhapšene ispred kapije manastira Visoki Dečani, prenosi Prištinski Zeri. U toku je i balistički pregled zaplenjenog oružja u vozilu uhapšene grupe Albanaca, kako bi se utvrdila osnovana sumnja da su izvršili oružani napad na kuće povratnika u selu Berkovo kod Kline. Kosovske službe bezbednosti imaju podatke da je jedan od uhapšenih učesnik rata u Siriji na strani Islamske države, a da je drugi zaustavljen na putu do Sirije i vraćen na Kosovo. Utvrđivanje prioriteta u saradnji škole i privrede, definisanje ishoda obrazovanja potrebnih privredi, prikaz ishoda postojećih obrazovnih profila i mogućnost saradnje privrede i škole bile su glavne teme današnjeg skupa preduzetnika sa teritorije Staropazovačke opštine i Srednje tehničke škole. Direktor ove obrazovne ustanove Lazar Đukić je u svojoj prezentaciji prikazao šta škola nudi od zanatskih profila, a Milomir Stikić, predsjednik preduzetnika Nove Pazove, istakao da su privredi jako potrebni stručni kadrovi i da mladi ljudi ne bi trebalo da beže od zanata. Po rečima Riza Hačuševića, predsjednika opštinskog udruženja preduzetnika Stara Pazova, najpotrebniji su radnici mašinske struke. Skup je podržala lokalna samouprava, odeljenje za privredu, a prisustvovali su brojni kako preduzetnici, tako i učenici tehničke škole. Odlivom mozgova Srbija je pretrpela štetu od 10 miliona evra i zato ulaganjem u inovacije treba zapošljavati mlade, rekao je danas na konferenciji pronalazača u Beogradu u Privrednoj komori Srbije dr. Savo Bojović. U raspravi su se iskristalisali predlozi koji su jednoglasno usvojeni da vlada Srbije osnuje fond za pronalazače, da se izjednače podsticaji za strane i domaće investitore i da se inovatorima omoguće subvencije pa neće morati da se kreditno zadužuju. Usvojen je zaključak da se pronalazačima omogući pravo na nacionalnu penziju i da se otvori Kancelarija za razvoj inovativne privrede na ministarskom nivou. Mihajlo Vesović iz Inovacionog centra Komore je naglasio da će pronalazači uspešnije ostvarivati svoja prava ako se ujedine. Kongres je organizovala Unija pronalazača Srbije i dijaspore Teslino jedinstvo na čelu sa Ostojom Rajićem. U drugom krugu na javnom nadmetanju za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Stara Pazova krajem januara ponuđeno je nešto manje od 383 hektara, a u prvom krugu krajem oktobra od ponuđenih 403 hektara izlicitirano je 20 hektara. U drugom krugu je izlicitirano 63,93 hektara, a najviše izlicitirana cena je 77.670 dinara za 1 hektar, dok je najniža cena 26.875 dinara po hektaru. Navedeno je u pisanom odgovoru iz Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštine Stara Pazova. Najviše zemljišta je izlicitirano u katastarskoj opštini Golubinci, a najmanje u Surduku. Na inicijativu učenika Staropazovačke gimnazije Branko Radičević danas je igran humanitarni turnir u odbojci za pomoć njihovom drugaru Nikoli Vulinoviću koji boluje od kancera. Na turniru su učestvovali kako učenici gimnazije, tako i ekonomsko-trgovinske škole i ovo je samo jedna u nizu akcija jer pored finansijske pomoći Nikoli Vulinoviću je potrebna i moralna podrška koju mu ovakve manifestacije svakako pružaju, smatraju inicijatorke Jovana Subotić i Anđela Miljević. Dok se u hali u ulici Branka Radičevića igrala odbojka, jedna grupa učenika je na igralištu ispred hale igrala košarku također za humanitarnu pomoć. Na turniru je prikupljeno 58.850 dinara. Vreme sutra oblačno sa kišom, duvaće slab do umeren vetar južnog pravca. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 7 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.